Matematički kamp na Tulbi, koji traje od 1. do 11. jula u Domu učenika Poljoprivredne škole Sonja Marinković, a u kome borave učenici kampa Matematičke gimnazije iz Beograda, danas su posetili predstavnici Telekoma i košarkaškog kluba Partizan Telekom. Marija Bošković, direktorka sektora za odnose sa javnošću kompanije Telekom Srbija, izrazila je zadovoljstvo što se ovom posetom čini dobro delo, a pogotovo kada je reč o deci iz doma Drinka Pavlović. U ime košarkaškog kluba Partizan svoje zadovoljstvo što je učesnik u ovom projektu izrazila je Nevena Milićević. Srđan Ognjanović, direktor matematičke gimnazije, zahvalio se Domu učenika Poljoprivredne škole Sonja Marinković u Požarevcu na uslovima koje pruža učesnicima matematičkog kampa. O radu kampa govorio je direktor Poljoprivredne škole Vidoje Vukašinović.